Poljoprivrednici iz opštine Kovačica licitaciju poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini mogu da očekuju do kraja februara. Jozef Havijar, stručni saradnik za poljoprivredu u opštinskoj upravi, kaže da će licitacija biti organizovana čim se usklade termini sa Ministarstvom poljoprivrede, o čemu će svi poljoprivrednici biti blagovremeno obavešteni. U narednom periodu naši poljoprivredni proizvođači može da očekuju da će biti održana licitacija poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. To će biti u februaru mesecu, još uvijek nismo uskladili možda termine sa ministarstvom kada će se to održati. O tim vremenskim intervalima bit će na vreme obavešteni svi naši poljoprivredni proizvodjači. Možemo da kažemo to da ove godine biće jako mala površina na licitaciju iz razloga što po pravu prečeg zakupa, po osnovu stočarstva i infrastrukture otišla je taj veća površina obradivog poljoprivrednog zemljišta. S jedne strane to je površina koja prelazi 1600 hektara, a s druge strane imamo i restituciju, odnosno povraćanje, vraćanje zemljišta po osnovu restitucije, tako da se površine koje su obradive znatno umanjuju. To je nekoliko stotina hektara je nastalo, otišlo restitucijom, odnosno ljudima je vraćeno, tako da iz tog razloga i fond poljoprivrednog zemljišta koji je u državnoj svojini se smanjuje, iz tog razloga imamo i manje površine koje će ići na licitaciju. Tako da možda nema puno poljoprivrednog zemljišta, ali možda zainteresovanost poljoprivrednih proizvođača je izuzetno visoka, dolaze da se raspituju, pa je to prilika da kažemo da će to biti, da će se održati i da termini će biti negde u februaru mesecu, već očekujemo ovih dana da nam ministarstvo javi kada to može da bude održano i onda ćemo na vreme obavestiti sve poljoprivredne proizvođače. Ono što im je potrebno dokumentacije kako bi izvršili prijavu za javno nadmetanje, potrebno im je da 3 godine budu u aktivnom statusu upisa u registar poljoprivrednih gazdinstava. Taj dokument mogu da dobiju u upravi za Trezor Pančevo, gde su registrovani. Također, jedan od uslova jeste ove godine da imaju prebivalište 3 godine u katastarskoj opštini gde se zemljište nalazi. Takav dokument mogu da dobiju iz SUP-a, odnosno nadležne policijske stanice gde će im dati potvrdu o prebivalištu i koje godine su prijavljeni na datu adresu. Također, sem toga što moraju da budu u aktivnom statusu poljoprivrednici, moraju da imaju i najmanje pola hektara poljoprivrednog zemljišta u katastarskoj opštini gde za koju su, znači gde imaju prebivalište i gde će podneti prijavu za nadmetanje. Što se tiče firme moraju da imaju 10 hektara, na toj teritoriji moraju da budu registrovane na teritoriji naše opštine. I od nekih još uslova dodatnih nema. Ranije prošle godine moralo da se dokazuje što tiče individualnih poljoprivrednih gazdinstva i da su prijavljeni na penzijsko i invalidsko osiguranje za poljoprivrednika. To se ove godine ne traži. Tako da još da plate depozit 20% koji će biti definisan tim oglasom. I to je sve dokumentaciju će podneti na pisarnici opštinske uprave Kovačica. Tako da u narednom periodu imat ćemo malo više informacija što tiče samih termina sprovođenja postupka javnog nadmetanja, a poljoprivredni proizvođači već mogu da krenu da prikupljaju dokumentaciju koja im je neophodna za javno nadmetanje, jer takvi dokumenti važe 6 meseci od datuma njihovog vađenja. Tako da već u tom nekom smislu, ako neko zainteresovan, može sebi da priprema dokumentaciju. Zainteresovani poljoprivrednici mogu sve dodatne informacije dobiti u zgradi Skupštine opštine Kovačica u Odeljenju za lokalno-ekonomski razvoj, Kancelarija broj 22 na prvom spratu.